Must always be with Macho. Ти снимаш. Само ići da gledaš kako to radi. Samo ga cepne na pola. Drži distancu, Maco. Šta si ga sad? Ima malo po zadnjima. Dobro je.
mačo. Yeah.
here. Say something for camera. Evo, stigli smo na snorkeling. Caliente. Caliente, signor. Dobro smo mašinu dobili, a? Motaj. Pa motaj, maco, pa što? Ups. Pa što nisi moto? Gle, šta ono? Kako ono životinje? Pull the cord. Sorry about the bump there.
gore, to je ova lijevo, tako ova lijevo. John Travolta, that's... Tell me more, get you more.